počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević prisustvovao je danas otvaranju objekta luksemburške kompanije Oxial, najvećeg svetskog proizvođača grafenskih nanocevi. Investicija vredna 40 miliona evra nalazi se u Staroj Pazovi i zapošljavaće više od 200 ljudi. Izvršni direktor Oxial grupe Konstantin Notman i predsednik upravnog odbora Oxial Peter Cunio izjavili su da pokreću najmoderniju fabriku i novo čvorište, odnosno rastući centar za ekonomiju Srbije i Stare Pazove. Ambasador Luksemburga u Srbiji, njegova ekscelencija Mark Hupš, zaključio je da ova investicija doprinosi da Srbija postane lider u oblasti tehnologije, nauke i znanja. Uz najviše državne zvaničnike i predstavnike kompanije, ceremoniji je prisustvovao i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Vučević je rekao da je ovo velika stvar za Staru Pazovu u kojoj se svake godine niže sve veći broj kapitalnih investicija. Postrojenje kompanije Oxial u Srbiji će zbog svojih operacija biti jedinstveno u svetu i očekuje se da će imati pozitivan uticaj na razvoj automobilske, vazduhoplovne, elektronske, građevinske, naftne, gasne i drugih industrija. Predsednik vlade Miloš Vučević izjavio je povodom sutrašnje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija da je uvek dobro da se čuje glas istine o Kosovu i Metohiji u UN. Međutim, ne očekuje velike zaključke s obzirom na to, kako kaže, na polarizovane stavove države članica po pitanju Kosova i Metohije. Vučević je podsjetio da je vlada na sednici u ponedeljak usvojila predlog zakona koji se odnosi na proglašenje Kosova i Metohije kao područja posebne socijalne zaštite. Počeo je danas dvodnevni Beogradski ekonomski forum koji okuplja predstavnike država, institucija i kompanija iz regiona, a ministar unutrašnje i spoljne trgovine Tomislav Momirović je izjavio da je ekonomska politika Srbije usmerena na fiskalnu stabilnost, podsticanje investicija i održanje makroekonomske stabilnosti i da je pokazala konkretne rezultate. Globalni uslovi u prethodnih skoro pola decenije pojačano su potencirali izbor između stabilnosti cena, privrednog rasta i finansijske stabilnosti, izjavila je guvernerka Narodne banke Srbije Jorgovanka Tabaković i istakla da je inflacija u Srbiji vraćena u ciljane okvire, da je očuvana finansijska stabilnost zemlje kao i privredni rast koji se vraća na visoke predpandemijske stope. Republički fond Srbije za penzijsko i invalidsko osiguranje je upozorio da lica koja se lažno predstavljaju pokušavaju da prevare penzionere. Korisnici iz Beograda prijavili su da su im na vrata dolazile osobe koje se uz falsifikovanu karticu predstavljaju kao zaposleni u fondu i nude penzionerima da potpišu ugovor o kupovini specijalnog kreveta i drugih pomagala za bolesne po visokim cenama i uz mogućnost otplate preko administrativne zabrane. Korisnici s područja Vojvodine prijavljuju da ih nepoznate osobe pozivaju na fiksne telefone, nudeći vaučere za odmor koje navodno država poklanja penzionerima preko Fonda PIO. Fond PIO je naveo da ne učestvuje niti posreduje ni u kakvoj prodaji. U nastavku nekoliko servisnih informacija. Prema najavi Elektroprivrede Srbije, sutra u periodu od 8.30 do 13.30 bez struje ostaju potrošači u Staroj Pazovi i to u sledećim ulicama. Kralja Petra I. Karađorđevića od 41 do 103 i od 16 do 102. Braće Barnak od Kralja Petra do Jana Kolara, Mihala Babinke od Kralja Petra do Šafarikove. U periodu od 10.30 do 11.30 bez struje će biti potrošači u ulici Tajovskog oko broja 81 do 83. U periodu od 9 do 13 časova struje neće biti u Novim Banovcima i to u sledećim ulicama. Školska od broja 21 do kraja ulice, Dunavska, Ribarska, Vojvođanska, Vinogradska od Radničke do Vojvođanske, Radnička od broja 25 i 30 pa do kraja ulice, Zemunska od brojeva
74 i 75 do kraja ulice, Džervinska, Skender Kulenovića, Banatska od 9 do 10, isključenje struje u ulici Simešolaje oko broja 40 u Novoj Pazovi. A javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija za sutra u periodu od 8 do 14 časova najavilo je radove na vodovodnoj mreži u Starim Banovcima. Bez vode u tom periodu će biti sljedeće ulice: Miroslava Antića, Zmaj Jovina, Gorana Šolajića, Bačka, Banatska, Dimitrija Tucovića do Medijusa. Za sve dodatne informacije građani se mogu informisati pozivom na broj telefona Vodovoda 340 370. Pozivni 022. Kikinda je sinoć bila domaćina najvećeg dečijeg muzičkog takmičenja u Srbiji, Ritam Evrope. Ove godine opština Stara Pazova je po prvi put imala svog predstavnika, 16-godišnju Milicu Pejković iz Nove Pazove. Milica, zajedno sa svojim koleginicama, plesačicama Janom Ristić i Sarom Zekić, ostvarila je izvanredan rezultat i uspela da se plasira među 5 najboljih izvođača. Ovaj uspeh obezbedio je Milici i njenim drugaricama mesto u velikom finalu koje će biti održano u Budvi. Inače, prvo mesto u grand finalu dobija pesmu i spot, drugo putovanje u zemlju koju predstavlja, dok treće plasirana ekipa dobija direktan prolaz za naredno takmičenje. U biblioteci Petar Petrović Njegoš u Novoj Pazovi sinoć je pesnik i pisac iz Crne Gore Neven Milaković predstavio svoja dela pazovačkoj publici. Njegova poezija je raznovrsna, obuhvata rodoljubive, duhovne, ljubavne, kafanske, prigodne i zavičajne pesme koje svedoče o bogatstvu tema kojima se bavi. Milaković je od malih nogu počeo da stvara pesme, a danas iza sebe ima preko 30 dela, uključujući nekoliko romana. Njegova najpoznatija dela su Vila sa košara, Očev šamar, Radost pokajanja, Majci Božjoj na amanet, Cvijeće dobra i zbirka pesama Ljiljana posvećena njegovoj pokojnoj supruzi. Njegova dela duboko su dirnula prisutne, a književno veče započeo je pesmom Jasenovac, koja je izazvala snažne emocije. Moderator večeri bila je Ljiljana Sekimić, direktorka Narodne biblioteke Dositej Obradović. Sutra ujutru mestimično magla, a tokom dana umereno do potpuno oblačno, ali bez padavina. Jutro prilično sveže, ponegde samo 4 stepena, a najviša dnevna do 22. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.